Kosovske intelektualce, članove Akademije nauke i umetnosti, novoimenovani premijer Kosova Abdullah Hoti obavestio je o svom planu za dijalog sa Srbijom. Usvojili smo okvir dijaloga unutar koalicije i obavestili opoziciju. Svi moraju da znaju da je proglašena nezavisnost trajna i o njoj niko ne može pregovarati. Bilo je situacija kada liderima neke stvari o ovom procesu nisu bile jasne. Postojale su šupljine koje nisu nestale, možda sa dobrim razlogom. O svoje ideje o tome kako bi budući razgovori trebalo da izgledaju, Hoti obavestio i opoziciju koju je pozvao na dijalog. Pozvao sam opoziciju. Neki se nisu odazvali, a neki su ponudili saradnju, ali ne i konkretno. Dijalog vodi premijer zemlje. Neću se takmičiti ni sa kim, jer imam jasne nadležnosti i one su betonirane presudom Ustavnog suda. Prvi princip prema Hotiju jeste teritorijalni integritet Kosova, o kome se ne može pregovarati. Drugo, sporazum treba da osigura da ustavna organizacija Kosova nije predmet pregovora. I treće, sporazum mora da bude u duhu Ustava. Prema kosovskom premijeru, cilj sporazuma je trajno uzajemno priznanje, a ne model dve Nemačke. Sa druge strane, predsjednik Kosovske akademije nauke i umetnosti Mehmet Kaja je kazao da su lideri na Kosovu često zloupotrebljavali poverenje ljudi. Ne postoji ni Ahtisarijev plus, niti minus. Podela Kosova se ne može zameniti za razgraničenje, baš kao što ne može biti ni asocijacije koja deli Kosovo. Predstavljanju platforme prisustvovali su i nekadašnji predsjednik Skupštine Kosova Nedžad Daci, bivši premijer i lider DSK Isa Mustafa, te profesor i nekadašnji ministar Arsim Bajrami. Događaj su pratile brojne novinarske ekipe, a za one koji su izveštavali na srpskom nije bilo obezbeđenog prevoda, iako je tema vrlo značajna i za srpsku javnost na Kosovu.